Narodna kuhinja Crvenog krsta obeležava 3 decenije postojanja, a sa 1200 korisnika ujedno je i jedna od najvećih u Srbiji. Najviše toplih obroka deljeno je upravo u prvih nekoliko godina od osnivanja, kada je na narodni kazan dolazilo i do 3000 ljudi. Osnovana 16. oktobra 1993. godine, Subotička narodna kuhinja već 30 godina toplim obrocima snabdeva socijalno ugroženo stanovništvo. Broj korisnika se tokom decenija menja, a u poslednjih nekoliko godina se na godišnjem nivou podeli više od 137.000 kuvanih obroka. Tim ratnim godinama, tokom 1993. i 1994. je pripremano i po 3.000 obroka na dnevnom nivou. Naravno da se to menjalo u skladu sa finansijskim mogućnostima koje je izdvajala lokalna samouprava i u skladu sa mogućnostima naših donatora. Dugo je taj broj bio oko 600-650, a već evo 5. godinu nazad imamo cifru od 1200 korisnika. Programom Narodne kuhinje obuhvaćene su sve mesne zajednice na teritoriji grada, a broj punktova na kojima se dele obroci iznosi 30. Rad Narodne kuhinje je zahtevan i nadasve opsežan, podrazumeva angažovanje većine zaposlenih u Crvenom krstu Subotica na čelu sa sekretarom i koordinatorom Narodne kuhinje, ali bi bio nezamisliv i praktično nemoguć bez finansijske podrške grada Subotice i viših nivoa organizovanosti Crvenog krsta, brojnih donatora i, naglašavam, volontera. Program Narodne kuhinje finansira lokalna samouprava, koja je u ovogodišnjem budžetu za te potrebe izdvojila 36,7 miliona, što je povećanje od 2 miliona u odnosu na prethodnu godinu. Ovo inače nije jedini način na koji gradska organizacija Crvenog krsta i lokalna samouprava pomažu socijalno ugrožene građane Subotice. Ukupna sredstva u budžetu grada za sve aktivnosti koje realizuje gradska organizacija Crvenog krsta u Subotici u 2023. godini iznose 48 miliona i 450 hiljada dinara. Na današnji dan se ujedno obeležava i Svetski dan hrane, a na dnevnom nivou se u nekoj od narodnih kuhinja u Srbiji hrani više od 32 hiljade ljudi.